Koliko puta ste čuli da fotonapon proizvede manje energije nego što je potrebno za njegovu proizvodnju? I da su zbog toga apsolutno štetni po klimu i da ih guraju određeni zločesti lobiji koji žele da se odreknemo dragih nam fosilnih goriva. Ako želite saznati da li je to istina ili pak je istina potpuno drugačija, nastavite gledati ovaj video. Ja sam Dario Ilija Rendulić i dobrodošli u novu epizodu Energetske radionice. Još 2004. godine Nacionalni laboratorij za obnovljivu energiju, koji djeluje pod Američkim ministarstvom za energiju, energetsku učinkovitost i obnovljivu energiju, napravio istraživanje kako bi odgovorili na pitanje koje je vrijeme povrata uložene energije u proizvodnju fotonaponskih panela. Drugim riječima, zanimalo ih je koliko energije treba uložiti kako bi proizveli kvadratni metar fotonaponskih panela i koliko će vremena trebati kako bi ti paneli proizveli, to jest vratili uloženu energiju u njihovu proizvodnju. Izračune su radili za monokristalne, multikristalne panele te za thin film panele. Za početak, istraživači su išli utvrditi koliko je energije potrebno uložiti u proizvodnju kvadratnog metra fotopanela i nosivu konstrukciju. Općenito, zaključili su da je za nosivu konstrukciju potrebno utrošiti oko 120 do 240 kWh po metru kvadratnog instalacije, ovisno o tome da li se moduli montiraju na krov ili na zemlju. Nadalje, za proizvodnju metra kvadratnog monokristalnih panela potrebno je utrošiti 600 kWh. Za proizvodnju metra kvadratnog multikristalnih fotonaponskih panela potrebno je utrošiti 420 kWh. A za proizvodnju metra kvadratnog thin filma fotonapona potrebno je utrošiti 120 kWh. Kako proizvodnja energije iz fotonapona ovisi o njihovoj učinkovitosti konverzije sunčevog zračenja u električnu energiju, učinkovitost s kojima su računali 2004. godine su: za monokristalne i multikristalne fotonaponske panele računali su sa 12% prosječne učinkovitosti, a za thin film fotonapon su računali sa oko 6%. Nadalje, u izračun su ušli sa prosječnom ozračenošću od 1700 kWh po metru kvadratnom godišnje. Nakon izvršenih izračuna, zaključili su da je povrat uložene energije u proizvodnju metra kvadratnog fotonapona kako slijedi: za monokristalne fotonaponske panele oko 4 godine, za multikristalne panele 3 godine, za thin film panele 3 godine. Drugim riječima, sukladno navedenom istraživanju, nema govora o tome da se za proizvodnju fotonaponskih panela troši više energije nego što oni mogu vratiti svojom proizvodnjom tijekom životnog vijeka. Dapače, vraćaju i to samo za 4 godine. I to za podatke o učinkovitosti fotonaponskih panela iz 2004. godine. Od tada učinkovitost fotonaponskih panela se drastično poboljšala. Današnja prosječna učinkovitost pretvaranja sunčeve energije u električnu energiju monokristalnih i multikristalnih fotonaponskih panela je oko 19%, krećući se od 18 pa do čak 21 i 22%. A thin film ima negdje sada oko 12 do 13% učinkovitosti. Ako s ovim učinkovitostima uđemo u izračun isplativosti, uz istu iradijaciju plohe, te istom energetskom investicijom, to jest ako zanemarimo da je uz poboljšanje učinkovitosti fotonaponskih modula značajno poboljšana i učinkovitost u proizvodnji fotonaponskih panela, te da danas zasigurno treba značajno manje energije za proizvodnju metra kvadratnog panela nego što je to trebalo prije, energetska isplativost sada izgleda ovako: za monokristalne oko 2,5 godine, za multikristalne oko 2 godine, a za thin film panele 1 godina. Još jednom napominjem, nismo uzeli u obzir da je i sama proizvodnja fotonaponskih panela zasigurno povećala svoju učinkovitost, to jest da danas treba značajno manje energije za proizvodnju metra kvadratnog panela u odnosu na 2004. godinu. No, već čujem fosilofile i internet trolove, a to je da kod nas u Hrvatskoj je značajno manja sunčeva iradijacija od ove s koje smo mi ušli u izračun, jer ovo je podatak za Ameriku. Kod nas zasigurno nisu energetski isplativi. Pa kako bih odmah odgovorio na ovakav prigovor, napravio sam izračune i za nekoliko većih gradova u Republici Hrvatskoj. Tu sam uključio Osijek, Zagreb, Rijeku, Split i Dubrovnik. Pa idemo vidjeti. Za Osijek smo dobili da vraćanje energetske investicije je oko
2,93 godina za monokristalne panele. Za multikristalne je oko 2,2 godine. Za thin film panele oko godinu i pol. U Zagrebu smo dobili nešto više povrate. Za monokristalne fotonaponske panele negdje oko 3,3 godine. Za multikristalne 2,5 godine. Za thin film 1,7 godina. Naravno, Rijeka ide ka boljim povratima, tako da su monokristalni fotonaponski paneli vraćaju energetsku investiciju u recimo 2,7 godina, multikristali u 2,1 godinu i thin film oko 1,4 godine. Ovo se i značajno poboljšava za Split i Dubrovnik. Split je na oko 2,5 godine za monokristalne, 1,9 godina za multikristalne i za thin film oko 1,3 godine. Dubrovnik je naravno najbolji. On je za monokristale povrat energetske investicije oko 2,4 godine, multikristali oko 1,8 godina i thin film 1,3 godine. Dakle, kao što vidimo, fosilofili nisu u pravu. Energetska isplativost je velika i vrlo brzo fotonapon vrati uloženu energiju u njegovu proizvodnju. Dapače, ako uzmemo u obzir da fotonapon proizvodi električnu energiju 25 godina, a da mu učinkovitost ne padne ispod 80%, vidimo da će fotonapon vraćati uloženo s debelim kamatama i to desetljećima. Ovo je bila energetska radionica, a ja sam Dario Iler Endulić i pozdravljam vas s mišlju: gradimo za budućnost jer budućnost je na nama.